Pošto je general Polutak govorio o sadržaju monografije, ja sam se odlučio da tim povodom govorim o nastanku i razvoju armije Republike Bosne i Hercegovine, a koji je svakako sadržan u ovoj monografiji. Dragi prijatelji, poštovani građani, sve vas srdačno selamim i pozdravljam. Povodom promocije ove monografije napravit ću kraći osvrt na nastanak i razvoj armije Republike Bosne i Hercegovine kako bi mlađe generacije bolje razumjele, a mi se na to podsjetili kako je došlo do formiranja 7. korpusa. O tome će čitaoci opširnije pronaći u monografiji 7. korpusa koju im danas predstavljamo kao još jedno u nizu vrijednih dijela o historiji odbrane Bosne i Hercegovine 1992. 95. godine. Od 1986. do 1990. godine Savezni sekretarijat za narodnu odbranu Socijalističke federativne republike Jugoslavije proveo je na insistiranje Jugoslavenske narodne armije značajne reforme u njenim oružanim snagama s ciljem jačanja uloge Jugoslavenske narodne armije i slabljenja moći republičkih teritorijalnih odbrana. Inače, oružane snage Socijalističke Jugoslavije sačinjavale su dvije komponente: Savezna vojska, odnosno Jugoslavenska narodna armija, i republičke teritorijalne odbrane. Jugoslavenska narodna armija bila je direktno podčinjena Saveznom sekretarijatu za narodnu odbranu, a republičke teritorijalne odbrane bile su podčinjene republičkim sekretarijatima za narodnu odbranu i na taj način su one zapravo bile kao neke republičke vojske. Najvažniji rezultati provedenih reformi u naznačenom periodu bili su znatno smanjenje broja pripadnika republičkih teritorijalnih odbrana, naročito bosansko-hercegovačke, i njihovo izuzimanje ispod neposrednog rukovođenja i komandovanja od strane republičkih sekretarijata za narodnu odbranu i pretpočinjavanje Saveznom sekretarijatu za narodnu odbranu. Time su praktično republičke teritorijalne odbrane pretpočinjene direktno Jugoslavenskoj narodnoj armiji. To će se u organizaciji odbrane Bosne i Hercegovine i Hrvatske početkom 90. godina pokazati kao veoma štetna posljedica i očito godinama ranije planirana u Beogradu. I to ne samo radi poznatog izuzimanja naoružanja i opreme njihovih teritorijalnih odbrana u maju 1990. godine od strane Jugoslovenske narodne armije, nego i zbog blokade njihovih republičkih rukovodstava u ostvarivanju rukovođenja i komandovanja svojim teritorijalnim odbranama. Provedenim reformama republike su izgubile efikasnu kontrolu nad svojim republičkim teritorijalnim odbranama, ali su ih morale nastaviti finansirati kao i ranije. Po novom ustroju oružanih snaga Socijalističke Jugoslavije, komandante republičkih štabova teritorijalne odbrana imenovao je Savezni sekretarijat za narodnu odbranu, odnosno Jugoslovenska narodna armija preko njega. U kritično vrijeme 1991. godine komandant republičkog štaba teritorijalne odbrane Hrvatske bio je po nacionalnosti Hrvat, ali odan prepostavljenoj komandi u Beogradu, kao i komandant republičkog štaba teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine, koji je po nacionalnosti bio Srbin. Republičko rukovodstvo Hrvatske nije moglo ostvariti saradnju s njim, te pripreme za odbranu od velikosrpskog agresora obavljalo preko svog ministarstva za narodnu odbranu i paravojnih stranačkih formacija, a nakon afere Špegelj preko svog ministarstva za unutrašnje poslove, nad kojim je vladajuća stranka imala apsolutnu kontrolu. Time je Hrvatska bila u prednosti u odnosu nad Bosnom i Hercegovinom, čiji patriotski dio vlasti nije imao potpunu kontrolu ni nad svojim ministarstvom unutrašnjih poslova radi velikog broja kadrova koje je kontrolirala Srpska demokratska stranka na svim nivoima. Od policijskih stanica, centara službi bezbjednosti do republičkog ministarstva sa sjedištem u Sarajevu. Prilikom intervencije Jugoslavenske narodne armije u Sloveniji, komandant Slovenačkog republičkog štaba teritorijalne odbrane, Slovenac Hočevar, otkazao je poslušnost Beogradu i pretpočinio se predsjedniku Slovenije. Srbiji nije bila potrebna direktna republička komanda nad njenom teritorijalnom odbranom, jer je preuzela kontrolu nad Jugoslavenskom narodnom armijom i preko nje nad svim teritorijalnim odbranama ostalih republika. Srbija je bila u potpunosti spremna za agresiju. Najteža situacija bila je u Bosni i Hercegovini, koja nije imala ni jedan pouzdan i kvalitetan način za blagovremene pripreme
od postojeće i očekivane velikosrpske agresije. Komandant Republičkog štaba odbrane Drago Vukosavljević i njegov zamjenik Fikret Jakić bespogovorno su slušali naredbe od svoje pretpostavljene komande u Beogradu. Dio vlasti tadašnje Socijalističke republike Bosne i Hercegovine, onaj koji je nastojao očuvati njenu teritorijalnu cjelovitost i ravnopravnost sa ostalim članicama Jugoslavenske federacije, svoj uticaj na teritorijalnu odbranu u predvečerje velikosrpske agresije ostvarivao je samo na lokalnoj razini, odnosno preko njenih starješina bošnjačke i hrvatske nacionalnosti u nekim okružnim i nekim opštinskim štabovima teritorijalne odbrane. Banjalučki okružni štab teritorijalne odbrane je čak, bez obzira na protivljenje republičke vlasti, s Jugoslovenskom narodnom armijom aktivno učestvovao u agresiji Jugoslovenske narodne armije na Hrvatsku 1991. godine. Republičko rukovodstvo to nije moglo spriječiti. Neki okružni štabovi teritorijalne odbrane, čiji su komandanti bili bliski republičkom rukovodstvu ili s njim sarađivali, bili su u problemu jer su bili podčinjeni komandantu Republičkog štaba teritorijalne odbrane i nisu smjeli ostvarivati saradnju sa organima civilne vlasti bez njegove naredbe. Također, neki opštinski štabovi teritorijalne odbrane, poput Jajačkog, koji su sarađivali s patriotskim snagama organima vlasti, bili su podčinjeni okružnim štabovima koji su djelovali protiv interesa Republike, odnosno bili već u stroju agresora na nju. Jajački opštinski štab teritorijalne odbrane bio podčinjen Banjalučkom okružnom štabu koji je Jajačkom čak naređivao da svoje pripadnike šalje s drugim jedinicama okružnog štaba Banja Luka u agresiju s Jugoslovenskom narodnom armijom na Hrvatsku. On to ipak nije činio i radi toga je trpio velik pritisak kako okružnog štaba odbrane Banja Luka, tako i komande 5. korpusa Jugoslovenske narodne armije iz Banja Luke. Situacija je bila vrlo komplikovana. Nije republičko rukovodstvo tadašnje Bosne i Hercegovine, onaj njegov patriotski dio bio nesposoban, uspavan i nezainteresovan za blagovremene pripreme odbrane, zašto ga mnogi optužuju pod uticajem raznih propagandi, a naročito hrvatski. Bilo je blokirano na svaki mogući način. Ukoliko bi vršlo pripreme odbrane preko paravojnih formacija, bilo bi optuživano kao podstrekač rata. Mogućnosti preko MUP-a, kako sam već naglasio, bile su prilično ograničene. Uglavnom na kadrove bošnjačke i hrvatske nacionalnosti. Ali kada se situacija usložnjavala od jeseni 1991. godine, kadrovi hrvatske nacionalnosti sve više su ostvarivali saradnju sa paradržavnom i antibosansko-hercegovačkom tvorevnom Herceg-Bosnom. Jedini mogući način, osim ograničene saradnje s dijelom teritorijalne odbrane i pouzdanim kadrovima MUP-a, bilo je formiranje oružanih snaga Patriotske lige. Ona je djelovala tajno jer je ipak bila ilegalna, iako je bila nužna. Do proljeća 1992. godine odbrana Bosne i Hercegovine od očekivane velikosrpske agresije bila je bazirana na dijelu teritorijalne odbrane, dijelu rezervnog sastava MUP-a i na Patriotskoj ligi. To nije bilo nizbliza dovoljno u odnosu na dobro naoružanu Jugoslavensku narodnu armiju, dio teritorijalne odbrane pod kontrolom Srpske demokratske stranke, a kojim je Jugoslavenska narodna armija vratila naoružanje i opremu, u odnosu na paravojne snage drugih srpskih stranaka, kao i na razne paravojne i policijske snage iz Srbije koje su djelovale u Bosni i Hercegovini. Ključan trenutak za preuzimanje komande nad teritorijalnom odbranom desio se nakon proglašenja državne nezavisnosti Bosne i Hercegovine u proljeće 1992. godine. Tek tada je njeno republičko rukovodstvo steklo uslove da preuzme komandu nad bosansko-hercegovačkom teritorijalnom odbranom. Prilično kasno jer je velikosrpska agresija već bila počela, ali nije moglo ranije zbog činjenice da je bila u Jugoslaviji, čiji je Savezni sekretarijat za narodnu odbranu upravljao njenom teritorijalnom odbranom. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine na sjednici 4. aprila odlučilo je da se u skladu sa njegovom odlukom donesenom dan ranije izvrši mobilizacija teritorijalne odbrane svih opština i grada Sarajeva
i zahtjeva od Jugoslavenske narodne armije da vrati na oružanje, opremu i ostala materijalno-tehnička sredstva koja joj je oduzela. Naredilo je i mobilizaciju celokupnog rezervnog sastava milicije u skladu sa ranijim odlukama predsjedništva i vlade i Bosne i Hercegovine, ali i civile zaštite u skladu sa vlastitim procjenama. Na sjednici 9. aprila predsjedništvo je donijelo odluku o objedinjavanju svih naoružanih snaga na teritoriji Republike koje su djelovale pod raznim oznakama i simbolima osim Jugoslovenske narodne armije i MUP-a. Svim oružanim sastavima naređeno je da se prijave opštinskim, okružnim i gradskom štabu teritorijalne odbrane Sarajevo radi stavljanja pod jedinstvenu komandu i dobijanja jedinstvenih obilježja. Štabovi su obavezani da izvrše njihov prihvat, evidentiraju ih i stave u funkciju odbrane. Oružanim sastavima koji se do utvrđenog roka ne prijave, zapriječeno je da će biti tretirani kao paravojne formacije prema kojima će se poduzeti odgovarajuće zakonske sankcije. Rok za prijavu bio je 15. april 1992. godine. Taj datum uzima se kao dan formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Imenovan je i novi komandant štaba teritorijalne odbrane Hasan Efendić jer je Drago Vukosavljević napustio Sarajevo. Teritorijalna odbrana dobila je zadatak od predsjedništva da u sadejstvu sa snagama MUP-a odbrani suverenitet, nezavisnost i integritet Republike Bosne i Hercegovine i zaštiti cjelokupno stanovništvo bez obzira na njegovu nacionalnost, a sa ciljem da se što prije obezbijede uslovi za dalji zajednički život svih građana u jedinstvenoj Bosni i Hercegovini. Predsjedništvo je 23. juna donijelo naredbu o promjeni naziva teritorijalna odbrana Republike Bosne i Hercegovine u Armija Republike Bosne i Hercegovine i organiziranju oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. Štab teritorijalne odbrane prešao je u glavni štab oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. Glavni štab oružanih snaga naredio je 17. jula formiranje u svim opštinama opštinskih štabova odbrane, odreda teritorijalne odbrane, protivdiverzantskih odreda i pozadinskih baza. Predsjedništvo je odredilo da se u nekim opštinama formiraju i pješadijske brigade ili pukovi koje bi bile pod komandom opštinskih štabova. Glavni štab naredio istog dana, a na osnovu iste odluke predsjedništva i formiranje nekoliko brigada i pukova oružanih snaga u Srednjoj Bosni, a koje su okosnice budućih brigada 7. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. To su 1. pješadijska brigada Bugojno, 1. pješadijska brigada Novi Travnik, 3. pješadijska brigada Travnik, 1. pješadijski puk Busovača i 1. pješadijski puk Vitez. Glavni štab oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine do jesen 1992. godine preimenovan je u štab Vrhovne komande oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. On je 9. novembra ponovio ranije naređenje za formiranje komande jedinica 3. korpusa od ljudstva dotadašnjeg okružnog štaba odbrane Zenica, izbjeglica s područja Bosanske Krajine i domobilizacijom na terenu među domicilnim stanovništvom. Od borbenih jedinica trebalo je formirati jednu mehanizovanu brigadu u Zenci, po jednu motorizovanu brigadu u Bugojnu, to je 307. Travniku 312. i Zenici, i po jednu brdsku brigadu u Busovač, 333. bez jednog bataljona, Gornjem Vakufu 317. u Travniku 306. Vitezu 325. bez jednog brdskog bataljona, Zavdovićima, Zenici i Žepću. Ovdje sam pod ovim brojnim oznakama naglasio samo ove jedinice koje su kasnije ušle u sastav 7. korpusa. Od jajačkih izbjeglica u Srednjoj Bosni trebalo je formirati jednu brdsku brigadu, 305. i dva protivdiverzantska odreda pri opštinskom štabu odbrane Jajce. Također se imalo formirati po jedan brdski bataljon u Kaknju u sastavu Busovačke brigade i Novom Travniku u sastavu Vitežanske brigade.
Naređeno je formiranje po jednog protivdiverzantskog odreda u Vitezu i Žepču, jednog do dva u Bugojnu, Busovači, Gornjem Vakufu, Novom Travniku i Travniku, dva u Zavidovićima, dva do tri u Kaknju i Zenci, te tri na slobodnoj teritoriji Donjeg Vakufa, odnosno Pruscu i od donjovakufskih izbjeglica u Bugojnu. Početkom januara 1993. godine odustalo se od jednog brdskog bataljona u Novom Travniku, koji bi bio sastav Vitežanske brdske brigade, i formirana je posebna Novotravnička brdska brigada 308. Okružni štab odbrane Zenca pretpočinjen je komandi korpusa, a opštinski štabovi odbrane brigadama. Sve postojeće brigade teritorijalne odbrane preimenovane su brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Brigade su bile pod komandom 3. korpusa, a protivdiverzantski odredi kao prostorne jedinice ostali su pod komandama opštinskih štabova odbrane. Do sredine jeseni 1993. godine ukinuti su opštinski štabovi odbrane i njihovo ljudstvo prekomandovano je u matične brigade armije. Već u septembru 1993. godine bio je dat prijedlog predsjedništvu Republike Bosne i Hercegovine za formiranje 7. korpusa, ali uslovi i potrebe to nisu dopuštali narednih nekoliko mjeseci. Predsjedništvo 11. januara 1994. godine donijelo odluku o formiranju 7. korpusa armije. 26. januara ponovilo je svoju naredbu o formiranju 7. korpusa. U njegov organski sastav, prema prvoj naredbi o njegovom formiranju, ušle su jedinice 3. korpusa koje su pripadale operativnoj grupi Bosanska Krajina, a to su 17. slavna Krajiška brdska brigada, 27. brdska brigada, 305. brdska brigada, 306. brdska brigada, 308. brdska brigada, 312. motorizovana brigada i 325. brdska brigada. I jedinice operativne grupe Zapad, a to su 307. brdska brigada, 317. brdska brigada i 370. brdska brigada. Kasnije je izdvojen prvi bataljon iz formacijskog sastava 7. slavne muslimanske brigade, koji inače bio popunjen ljudstvo s područja Travničke regije i izbjeglica iz Jajce i Bosanske Krajine. I preformiran je u 37. muslimansku brigadu, koja je pretpočinjena 7. korpusu. Busovačka brigada izdvojena iz operativne grupe Lašva i pretpočinjena 7. korpusu, koji je dobio sjedište u Travniku od 15. aprila 1994. godine, on je počeo sa radom. Hvala vam na pažnji.